Međuinstitucionalna saradnja u rešavanju problema izbegličke krize tema je danas održanog okruglog stola sa ciljem da doprinese jačanju institucionalnog dijaloga između institucija Republike Srbije i međunarodnih institucija i informisanju potencijalnih aktivista, medija i stručne javnosti radi stvaranja pozitivne atmosfere u društvu kada je reč o migrantskoj krizi. Projekat Human Discreet Pokaži, ukaži, osnaži ima za cilj senzibilizaciju građana i građanki na nacionalnom nivou o izbjeglicama, migrantima i izbjegličko-migrantskoj krizi, odnosno stvaranju pozitivne atmosfere i ukazivanju na pozitivan stav u društvu kako bi se isto stimulisalo po pitanju migrantske krize i pristiglih izbjeglica u Srbiju. Projekat je započeo 18. decembra 2015. godine emitovanjem filma Ničija zemlja Michaela Graversona povodom Međunarodnog dana migranata. Povod svega jeste međuinstitucionalna saradnja i pružanje informacija uzajamne ka nevladinom sektoru i ka vladinom sektoru od strane nas. Tako da na sve načine pokušavamo da konstantno informišemo jedni i druge, dajemo informacije i budemo što efikasniji u cilju rešavanja, da kažem, problema, podele informacija i tako. Kad govorimo o migrantskoj krizi koja je delom prošla, delom traje, delom očekujemo da vidimo šta ćemo da vidimo. Mogu da kažem da, ponosno mogu da kažem da sam učestvovao na kraju mandata ove vlade, mogu da kažem učestvovao u timu Srbije. Namjerno ne kažem u timu vlade Republike Srbije, nego u timu Srbije u kojoj su bili pre svega građani. I ja moram, kad govorim o migrantskoj krizi, da pohvalim ponašanje građana Srbije. Dakle, ni jedan gest građana, osim nekih ispada koje ne bih da komentarišem, prema tim nesnim ljudima, prema ljudima u nevolji, upravo suprotna slika na celoj ruti, najhumaniji građani, najhumanija država. Dakle, ljudi su u beogradskim parkovima na Ciglani ili bilo gde dolazili, donosili, odvajali od svojih uzleda i pomogli migrantima. Grad se u čitavoj migrantskoj politici pre svega oslanja na državne institucije kao i na nevladin sektor, rekao je danas član gradskog veća zadužen za oblast socijalne zaštite Milimir Vujadinović, navodeći da je proteklih dana zabeležen veći broj priliva migranata na autobusku stanicu koji idu ka Mađarskoj, što još uvijek ne predstavlja eskalaciju jer broj pristiglih ne prelazi preko 50 dnevno. Događaj je organizovan u saradnji sa Centrom za promociju ljudskih i manjinskih prava i održivi razvoj Human District, koji realizuje projekte i filmove na temu migrantske krize, a radi podsticanja empatije građana prema migrantima. Projekat je realizovan uz finansijsku podršku programa Fondacije za otvoreno društvo u Srbiji.